Sutra ujutro vedro, ponegdje sa maglom oko rijeka i po kotlinama. Tokom dana sunčano uz malu dnevnu oblačnost, vjetar slab do umjeren promjenljivih smjerova. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 25 do 30 stepeni, dok će sutra biti od 27 do 33. U nedjelju ujutru pretežno vedro, tokom dana sunčano uz malu dnevnu oblačnost, u planinskom pojasu će biti uslova za poslijepodnevne pljuskove. Temperatura vazduha od 26 do 31 stepin. U ponedjeljak ujutro pretežno vedro, lokalno sa nešto više oblaka. Tokom dana će biti promjenljivo i nestabilno, mjestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Temperatura vazduha od 20 do 26 stepini. U utorak u toku noći na sjeveroistoku uz kišu i pljusak. Ujutru i tokom dana promjenljivo i nestabilno, mjestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Uveče razvedravanje i suvo. Temperatura vazduha od 22 do 27 stepeni Celzijusovih.